A nakon obrazovanja i o zaposlenju. Naime, sa ciljem povećanja zapošljivosti mladih, IP Consulting realizuje projekat Znanjem do posla, u okviru koga omogućava privrednicima, nevladinom sektoru i školama da se projektima konkurišu za novčana sredstva. Ova konsultantska kuća je uz pomoć Kancelarije za mlade uputila javni poziv svim zainteresovanim udruženjima i institucijama da realizuju projekte kojima olakšavaju mladima pronalaženje posla. Projekat Znanjem do posla je četvorogodišnji partnerski program kojim vlada Švajcarske i Srbije pomažu smanjenje nezaposlenosti kod mladih. Projekat i dodjelu sredstava finansira Švajcarska agencija za razvoj i saradnju za projekte koji kroz edukacije, obuke ili na neki drugi način povećavaju poslovne kompetencije i pomažu mladima da pronađu posao. I ovaj poziv je namenjen firmama pre svega, onda institucijama obrazovanja, školama, javnim i privatnim, svima onima koji pružaju neko obrazovanje i onim institucijama i organizacijama koje se bave ranjivim grupama, diskriminisanim i teško zapošljivim mladim. Raspisali smo poziv za predloge projekta za sve ove kategorije i danas smo ovde da to malo više pojasnimo i da ljudima damo instrukcije kako da se na taj poziv najbolje prijave. Kako je najavljeno, finansijsku podršku će imati i predloženi projekti koji daju doprinos povećanju zaposlenosti i zapošljivosti mladih na održivi i socijalno inkluzivan način kroz promociju javnog i privatnog partnerstva između javnih institucija, kompanija i trening provajdera. Program Znanjem do posla se sprovodi u Novom Pazaru, Kruševcu, Knjaževcu, Pirotu i Kragujevcu.